Direktorka NANS-a Vanja Ćalović ponovo je kritikovala ugovor o poravnanju vlade i CEAK. U izjavi za našu televiziju tvrdi da je vlada dodatno platila Rusima nešto više od 4 miliona za akcije koje sada ima u kapu i pored toga što je već dala bankarske garancije od 300 miliona eura. Ćalović tvrdi da vlada i Rusi vrše transakcije slične onoj kada je prva banka 11 milion eura 11 puta uplatila i tako vratila jednu ratu kredita vladi. Država je, zbog toga što je vlasnik kapa bio dužan da investira i to nije učinio, uzela nekih 7,1 miliona eura od kombinata aluminijuma iz korporativne garancije. I to se desilo negdje u julu mjesecu ove godine. Onda je vlasnik kapa se obratio državi i rekao, hoćete nam pozajmiti 500.000 eura da kupimo sirovine i nekih 5,1 miliona da plate radnicima i kupimo još sirovine. I država je rekla, u redu, vratite nam novac za 2 mjeseca. Kap nije vratio taj novac i sada se jednim od aneksa ovog ugovora o poravnanju definiše način na koji će se vratiti taj novac. A taj novac će se vratiti tako što država daje kapu 2 miliona. Od ovih 7 miliona, to vam nisam pomenula da razjasnim, ovih 7 miliona koje je država uzela iz korporativne garancije, ona treba da investira u kombinat aluminijuma. Znači, to je dodatni novac u odnosu na onaj o kome smo pričali i sad će se to činiti na sljedeći način. Tako što država daje 2 miliona kombinata aluminijuma u prvom koraku, pa u drugom koraku kombinat aluminijuma vraća ta 2 miliona državi. U trećem koraku država daje još 2 miliona, u četvrtom koraku kap vraća ta 2 miliona. U petom koraku država daje još 2 miliona, u šestom koraku kap vraća 1.700.000 da bi mu konačno u finalnom koraku država dala još novce. Znači, jedna ista 2 miliona se vrte 3 puta da bi se međusobno potvrdile te obaveze, što je apsolutni apsurd.